U staroj jezgri grada Pule, na zapadnoj padini između foruma i kaštela, nalazi se kompleks Franjevačkog samostana i crkva Svetog Franje koji datiraju iz 13. stoljeća, kada Franjevci dolaze u Punu i iznad antičkih ostataka grade crkvu i samostan. Izgradnju je najvjerojatnije znatnim sredstvima financirala obitelj Castropola, jer se u sjeverno-istočnom krilu samostana u sakristiju nalazi kapitularna dvorana s gotičkim profiliranim portalom i dvijema biforama na kojima su uklesani grbovi obitelji Castropola. Samostanski kompleks kasnije doživljava manje i veće preinake, ali je do danas uspio zadržati svoj izvorni oblik. Tijekom uređenja muzejske zbirke u klaustru samostana i kapitularnoj dvorani 1963. godine izvedena su arheološka istraživanja u sklopu kojih je otkriven rimski mozaik. Iako mu je središnji dio oštećen, mozaik je kvalitetno izveden i vrlo dobro očuvan, te je stoga konzerviran i prezentiran na izvornom mjestu, ispod današnje razine poda. Razni autori datiraju mozaik u periodi između 2. i 3. stoljeća. Centralni dio mozaika prikazuje kantaro sa svastikom smješten unutar oktagonalnog polja, a u kvadratnom polju iznad kantarosa nalazi se oštećena šarena latična rozeta. Ostatak mozaika oko središnjeg dijela ispunjen je geometrijskim oblicima, među kojima dominiraju romboidni motivi. Središnji prikaz uokviren je trakom ispunjenom dvoprutnom pletenicom i vanjskim trakama izvedenim od bijelih i crnih kockica. Široki bijeli pojas oko srednjeg prikaza dodatno je obrubljen crnom linijom, a u njegovom donjem dijelu siluetno je prikazan crni hipokamp, čiji su dijelovi tijela naznačeni bijelim kockicama fine obrade. Nakon arheoloških istraživanja 1963. godine u kapitularnoj dvorani i na mozaiku izvedeni su opsežni konzervatorski zahvati na prezentaciji nalaza prema tadašnjim načelima struke. Tijekom tih radova korišteni su materijali koji se danas smatraju neprimjerenima, kao što je produžna žbuka, čiji sastav sadrži cement. Visoka koncentracija vlage u kombinaciji sa cementom doveli su do stvaranja nepovoljnih uvjeta i pojave štetnih soli koje su uzrokovale degradaciju materijala, a to je dovelo do uništavanja žbukane podnice i kockica mozaika. Usporedbom fotografije iz vremena otkrivanja i danas zatečenog stanja vidljivo je da je otprilike 10% središnjeg dijela mozaika nepovratno uništen. 2009. godine suradnjom Arheološkog muzeja Istre, konzervatorskog odjela u Puli i Hrvatskog restauratorskog zavoda započeli su istražni radovi čiji je cilj bio utvrditi razloge propadanja mozaika i predložiti zaštitne zahvate. Neophodno je bilo sanirati uzroke propadanja, zbog čega je predloženo odvajanje mozaika od podloge, izrada drenaže i nove vapnene podnice na istoj visini na kojoj bi se vratio mozaik. S obzirom na kompliciranost i destruktivnost zahvata, krenulo se sa desalinizacijom mozaika pomoću vodenih pulpi. Tijekom ovog procesa, visoka vlažnost prostorije i kapilarna vlaga onemogućili su sušenje pulpe koje je trajalo više od mjesec dana, što je izazvalo pojavu pljesni i gljivica. Zbog toga je prekinuta desalinizacija i izvedena su dodatna istraživanja koje su uključivala mjerenje mikroklime u prostoriji, mišljenje geomehaničara, dodatne laboratorijske analize soli i žbuke te arheološko istraživanje cijelog prostora dvorane. Nakon analize rezultata dodatnih istraživanja, zaključeno je da je dizanje mozaika neophodno zbog kontaminacije podnice mozaika štetnim solima koja se zbog naglih promjena temperature vlage postupno mrvi i osipa. Arheološko istraživanje cijele dvorane izvedeno je u razdoblju od 2011. do 2014. godine, prilikom kojeg je otkrivena antička arhitektura i mnogobrojni predmeti kao što su građevinska keramika, ulomci amfora, kuhinjsko i stolno posuđe, svjetiljke, ulomci staklenih posuda, brončani novčići, koštane igle, kockice mozaika, višebrojne freske i arhitektonski ulomci. Iznad antičkog sloja u kasnom srednjem vijeku
U dvorani nalazimo pokopano minimalno 326 osoba, od kojih je 180 odraslih, a 146 dječje dobi. Pokojnici su polagani po cijeloj dvorani. Dokumentirani su ostaci drvenih sanduka i 2 zidane grobnice s više ukopa, a od priloga u najvećem dijelu sačuvani su ostaci krunica sa zrnima od kosti, gagata, staklene paste te nekoliko dijelova koštanih križeva kredo, kopči, obujmica i prsten datirani od 17. do 18. stoljeća. Demontaža je započela izradom plana odvajanja mozaika u 37 manjih fragmenata, vodeći računa o pravcima slaganja kockica, čime se olakšalo odvajanje i kasnije spajanje u cjelinu. Za demontažu je korištena metoda strapiranja, koja se primjenjuje već dugi niz godina kod zaštitnih zahvata na zidnim slikama i mozaicima. Ona uključuje prethodno ljepljenje facinga, koji se sastoji od više slojeva gaze. Nakon sušenja ljepila, fragmenti su numerirani i zarezani na spojevima. Odvajanje mozaika započelo je podvlačenjem željeznih koplja između sloja kamenih kockica i žbukane podnice. Potom je svaki fragment pažljivo okrenut na poleđinu i položen na drvenu ploču te prenesen u privremenu radionicu. U radionici je svaki fragment pažljivo čišćen od ostataka nevezane žbuke, a pomoću vodenih pulpi uklonjene su preostale štetne soli. Tijekom radova je svaka faza detaljno dokumentirana. Paralelno sa radovima u radionici sanirana je izvorna podnica. Očišćena je od nevezanih dijelova žbuke, opšiveni su oštećeni rubovi, te je u više navrata premazana sa sredstvom za učvršćivanje na bazi nanovapna. Prije vraćanja mozaika na izvorno mjesto pripremljena je nova lagana podloga sačinjena od aluminijskih sačastih panela, učvršćenih na konstrukciju od nehrđajućeg željeza. Zbog ventilacije izvorne podnice pazilo se da ostane dovoljno prostora između nove podloge i zidova. Na novoj podlozi iscrtan je položaj fragmenata zbog lakšeg pozicioniranja i vraćanja mozaika na izvorno mjesto. Potom je nanesen sloj žbuke na koji su po unaprijed zadanom redu vraćeni fragmenti. Naročita pažnja posvećena je spojevima fragmenata jer je neophodno da dobro prijanjaju. Nakon sušenja žbuke uklonjen je facing s lica mozaika uz pomoć vruće pare. Manje oštećenja su nakon čišćenja rekonstruirana uz pomoć izvornih kockica, a veća su ožbukana toniranom vapnenom žbukom. Nakon svih zahvata prazne fuge mozaika su ispunjene vapnenom žbukom te je cijela površina mozaika dobro isprana čistom vodom. Zahvati izvedeni na mozaiku nakon otkrivanja 1963. godine izvedeni su prema tadašnjim načelima struke. Nažalost, tada korišteni materijali kao što je cement u kombinaciji sa vlagom prouzročili su ubrzano propadanje. Pola stoljeća nakon mnogobrojnih međunarodnih i domaćih iskustava potkrepljenih izvedenim radovima i istraživanjima koja su uključivala praćenje ponašanja izvornih i naknadno ugrađenih materijala, izmijenjen je pristup zaštitnim zahvatima. Novi materijali i metode rada korišteni tijekom ovih konzervatorsko-restauratorskih radova rezultat su predanog rada stručnjaka Hrvatskog restauratorskog zavoda i vanjskih suradnika koji na taj način nastoje produžiti životni vijek umjetnine. Tom cilju teže svi stručnjaci koji rade na području zaštite spomenika, pritom koristeći najbolje tehnike, tehnologiju i materijale u datom trenutku s ciljem očuvanja kulturne baštine za buduće naraštaje.